Iz budžeta grada Užica za ovu godinu izdvojeno je 70 miliona dinara za infrastrukturne radove ovdje u mesnoj zajednici Turica. Većina tih sredstava biće uložena pre svega za nastavak radova na fekalnoj kanalizacijonoj mreži. Kao što znate, završen je glavni fekalni kolektor u dužini od 1,3 km. Završavaju se radovi na prepopnoj stanici i stekli su se uslovi za raspisivanje tendera za sekundarnu kanalizacijonu mrežu, što smo i uradili. Grad će investirati u iznosu od 35 miliona dinara tu sekundarnu kanalizacijonu mrežu, gde će biti priključeno negde oko 100 domaćinstava. U mesnoj zajednici Turica ove godine sredstvima grada Užica je planirana izgradnja i dečijeg igrališta. Projektovana vrednost je tih radova 12,5 miliona dinara. Izdvojene su sredstva iz gradskog budžeta u iznosu od 12 miliona dinara i za kompletnu rekonstrukciju nekoliko ulica ovde u mesnoj zajednici Turica, gde će ujedno biti urađena i kišna kanalizacija. Nastavljaju se sve one aktivnosti na izradi projekta vezano za proširenje kapaciteta vrtića ovdje u Turici, kao i za izradu projekta sportskog centra u Turici, da bismo realizovali taj projekat, odnosno da bismo izgradili taj sportski centar. Neophodno je da sa Srbija vodama uradimo obalu utvrde i da radimo i dalje na sanaciji korita reke Đetinje.